kad zema drug? Koji drug kažete? Ne znam, može pomlad kad zema Vasil Zafirčev. Koji se zaprkavao teka? Gospoda, opi, daja puškata, opi. Ne znam, može Kiril Pop Hristov kevo zema. Ko se bre ovde zajebava? Šugavi seljaci. Ne znam kojega. Toni Mihajlovski. Da, može, Toni glumčište isto može. Familiju da mi je...